Sankcija izvela rijaliti učesnika kako bi ispunio obavezu koju ima prema sudu. Za sad nije poznato šta se dešava na ročištu. Bivša rijaliti učesnica Ana Ćurčić tužila je Ivana Marinkovića zbog uvreda koje je uputio. Danas su imali zakazano ročište zbog čega je Marinković morao da napusti elitu. Ivan je u pratnji obezbeđenja izveden sa imanja kako bi se sreo na sudu sa Ćurčićevom. Ana Ćurčić tužila je Ivana za uvredu čast tokom učešća u rijalitiju, ali za uvrede nakon rijalitija koje je izrekao tokom gostovanja u letnjim emisijama. Podsjetimo, Ana je prošlog septembra podnela tužbu protiv Ivana, a osim nje tužila ga i Zorica Marković. Nakon današnjeg ročišta Ana se nije oglašavala, a ni Ivan nije komentarisao njegovo izvođenje sa imanja, te ostaje da saznamo šta se danas dešavalo na ročištu.